Od Dositeja Obradovića i prosvetiteljskog preporoda Srbije, kultura ostaje najsigurnija spona, čvrsta veza između Srbije i Evrope. U organizaciji Centra za britanske studije i Fakulteta političkih nauka održana je konferencija Srbija i Balkan, tri veka u zagrljaju Evrope. Ovo je, ja mislim, najveća konferencija ovog tipa posle 2000-te, sa dosta stranih učesnika. Ideja je da sagledamo i šta je o tome napisano u Srbiji i na Balkanu, ali i u Evropi, da pokušamo da stavimo sve u kontekst nekih novih istraživačkih okvira, pre svega u kontekst evropskog kulturnog transfera i da zapravo pokažemo kako su se ova društva evropeizovala i naravno na koje je sve otpore nailazila evropeizacija, kako je ona primana, kako je prilagođavana, koje su bile specifičnosti pojedinih zemalja, a u ovom slučaju Srbije. Sa ove konferencije treba da proiziđe kao rezultat i jedan zbornik radova koji će predstaviti sve ove nalaze široj čitalačkoj publici. Nadamo se, to je ideja jednog projekta koji finansira Fond za nauku Republike Srbije i nadamo se i tom rezultatu, odnosno zborniku, negde krajem ove ili početkom naredne godine. Ovo je završna konferencija jednog izuzetno značajnog istraživačkog projekta koji je već proizveo čitavu jednu malu biblioteku knjiga i koji sagledava odnos između Evrope i Balkana, a uže Srbije, iz mnogo različitih uglova i s jedne strane sažima znanja koja su već o tome postignute u različitim oblastima, ali ih sažima na takav način da se fokusiraju na ovu značajnu temu. Možda bi ukratko najzanimljivije ili najsažetije što se o tome može reći jeste citat jednog sicilijanskog mislioca iz ranog 19. veka, koji je, kažu, zahtevao pravo, a Sicilija je naravno rub Evrope i na isti način se problematizuje njeno prisustvo u evropskom kulturnom krugu na koji se problematizuje prisustvo Balkana. Ali njegova teza je bila da Sicilija treba da zahteva svoje mesto u Evropi ne zbog toga što je ona sledila isti put razvoja takozvanog evropskog duha, jer je veliko pitanje da li tako nešto zaista postoji, nego zbog toga što Sicilija jeste Evropa i što Evropa mora da prihvati svoju Siciliju takvu kakva ona jeste, jer je to deo evropske istorije, a ne da se Sicilija potrudi da postane deo nekakvog hipotetičnog evropskog duha. Kulturno-istorijski gledano, aktualizacija položaja žena u društvu i danas je vrlo važno pitanje. S jedne strane tradicionalizam, s druge internacionalne ideje. Na konferenciji je bilo reči o modelima ženske emancipacije koji su inspirisali žene i ženske pokrete u Srbiji i nekadašnjoj Jugoslaviji. Ja vidim jednu veliku borbu, globalnu borbu žena i drago mi je mladih žena. Dosta aktivnih, kako kod nas, tako i u Evropi, u Americi. Mi smo zaista pripadamo toj zapadnoj civilizaciji i ovaj feminizam i sada i te sve neke varijante feminizma jesu anglosaksonske na te neke, rekli bih, tradicije, ali i prakse. I savremene prakse se često i oslanjamo. I ne bih sada ja govorila o uticajima, ja bih sada zaista govorila o nekom ravnopravnoj saradnji. U međuratnom periodu već možemo da govorimo i zaista je to internacionalne, regionalne, transnacionalne veze i to su takođe, jesu i uticaj, ali jeste i sa naše strane organizovan ženski pokret. Onda možemo da govorimo svakako o mladim komunistkinjama koje su neizostavne kada je taj period u pitanju, o antifašistkinjama pred početak rata i kasnije o tom sovjetskom uticaju, tom državnoj emancipaciji koja, polemisali ovako ili onako, je nama, ženama, donela i sve slobode koje danas i sva prava koje danas praktikujemo, baštinimo iz tog perioda. Koliko je Balkan zaista daleko od Britanije ili koliko je Britanija blizu Balkanu? U delu Vesne Goldsworthy, izmišljanje Ruritanije se na različitim ravnima prožimaju kulturni slojevi Srbije i Zapada. Ima već 25 godina od kako je izašla
jedna detaljna, veoma obimna studija britanskih i američkih pogleda na Balkan i nastajanja stereotipa o divljem istoku Evrope koji su uticali na način na koji se Balkan tretirao ne samo tokom krize 90-ih, nego na neki način i sve do danas. I zapravo to je i tema našeg razgovora. Stereotip da su balkanski narodi deca koje treba dovesti u red su deo tog ruritanskog mita gde jedan Britanac ili Amerikanac dolazi na Balkan i sređuje stvari, a stereotip vampira je suprotnost od dece, zapravo jedna opasnost koju treba zaustaviti, inače će cela Evropa biti prožeta balkanizacijom zapravo. Znači, to su sa jedne strane suprotnosti, a sa druge strane dovode do iste želje za kontrolisanjem ove teritorije i za odlučivanjem na ove teritorije. Bez obzira na to što je Brexit doneo Evropi, u intelektualnom smislu proevropski uticaj u Britaniji ostaju veoma snažni. Možda zvuči neobično, ali i Srbija je u odnosu na Evropu u vrlo sličnoj situaciji. Meni je zato bilo zanimljivo kao neko ko je u akademskom svetu, ko je profesor univerziteta u Britaniji, da gledam temu ove konferencije sa dva kraja Evrope. Znači, kako se Evropa vidi iz Srbije i kako se Evropa vidi iz Britanije. Obe su na periferiji, ali naravno samo geografski. Britanija ima poziciju moći, dok je Srbija ta koja je uvek, kako sam rekla na početku razgovora, prikazivana, za koju je neko drugi govorio i kojoj je na neki način neko drugi odlučivao. Meni se, u stvari, tema konferencije dopada zato što pruža mogućnost izmene toga. Znači da Srbija počne da kreira neku sopstvenu sliku u tom diskursu. Od velike seobe Srba do danas, naša kultura je pod stalnim uticajima nacija koje su živjele na nekadašnjem prostoru Habsburgske monarhije. Međutim, Srbi koji su u 18. i 19. veku živjeli na teritoriji Ugarske, traže i žele uticaje iz matice. Oni su se ogledali u osnivanju kulturnih i naučnih institucija, Karlovačke gimnazije, Novosadske gimnazije, odnosno Velike pravoslavne gimnazije, kasnije danas je to gimnazija Jovanović Zmaj, osnivanje prve bogoslovije u srpskom narodu u Sremskim Karlovcima, preparandije u Sant Andrej, kasnije u Somboru i naravno osnivanje Matice Srpske u Pešti koja će kasnije biti preneta u Novi Sad 1064. Znači, u tom kulturnom smislu Srbi monarhije su primili značajan deo tih evropskih, centralno-evropskih uticaja i u jednom malo dužem periodu, negdje od 860. i 70. godina, ta svoja znanja i sve to što su prikupili, znači, i u kulturnom i u intelektualnom, svakom drugom je prenosili na teritoriju Kneževine Srbije od vremena prvog ustanka. Centralna Evropa ima vrlo slično nasljeđe kada govorimo o Mađarskoj, Češkoj, Slovačkoj, Austriji, Hrvatskoj, Sloveniji, zemljama ujedno i bivše Jugoslavije, a i zemljama koje su nekada bile deo Habsburgske monarhije 1918. imaju zaista puno istorijskog, zajedničkog, sličnog nasljeđa i to se najbolje može učitati i videti i na teritoriji same Vojvodine gde živi veliki broj naroda i konfesija u zaista na vrlo sladnom odnosu i mislim da je to jedan od tih, da kažem, delova nasleđa i da je to veliko bogatstvo same Srbije. Srpska crkva u 18. veku na prvom mestu imala je ključan značaj za formiranje srpskog modernog nacionalnog identiteta. Govori modernog i to na takav način što je Karlovačka mitropolija formirala kroz očuvanje kulta srpske srednjovekovne Nemanjićke države, znači kulta srpskih srednjovekovnih vladara na Fruškoj gori, sa jednom novom civilizacijskom formom koja se upravo preuzima iz evropskih obrazaca, kreirano je ono što je bilo moderno i što je uticalo na svakodnevni život Srba u monarhiji, a kasnije i u Srbiji kroz 19. vek i u svakodnevnom životu, u običajima, u liturgijskoj praksi, u proslavljanju Svetog Save i Srba, sabora svetitelja, srpskih svetitelja i u tome uloga na prvom mjestu Pećke patrijaršije do ukidanja 1766. godine, kasnije ove Karlovačke mitropolije bila prvorazredna. Mislim da je značajno podsjetiti da su Srbi u zadnja tri veka uvek bili evropski narod i pripadali porodici evropskih naroda.
da svi uticaji koji su dolazili u Srbiju, mahom su dolazili iz evropskih prestonica, do 860 i 70, i pominjali smo danas, to je uglavnom bilo Beč, Pešta i tako dalje. Kasnije, zbog odnosa Kraljevine Srbije i Austro-Ugarske i emancipacije samog društva Kneževine Kraljevine Srbije, ti uticaji dolaze mnogo više sa zapada. Srbi su uvek pripadali Evropi. Živeći i pišući svoju istoriju, kulturu i slobodu, Srbija je primala uticaje, ali i širila svoje na prostoru starog kontinenta. Vrednost kulture ogleda se u njenom dejstvu na karakter pojedinca, ali i na karakter nacije. Kultura je potrebna za život, jer njen cilj nije lepota, već dobrota.